Vlada Crne Gore izdvojit će finansijsku pomoć za porodice stradalih i povrijeđenih tokom zločina na Cetinju 12. avgusta. Vlada Crne Gore će sa 100.000 eura pomoći prestonicu Cetinje i ovo nije konačna cifra, niti je tako treba tretirati. U našoj direktnoj komunikaciji sa gradonačelnikom prestonice mi ćemo vidjeti da je u narednom periodu, s obzirom da će oni specijalizovati jedan račun za pomoć porodicama žrtava, da vidimo da li je potrebno da u nekim od narednih sjednica ponovo intervenišemo. Prijestolnica Cetinje radi na formiranju komisije koja će definisati odgovarajuće kriterijume za raspodjelu sredstava i pomoć prije svega porodicama nastradalih i porodicama povrijeđenih lica. Osim financijske, Cetinje će dobiti i stručnu podršku. Ministarstvo zdravlja formiralo stručni psihološko-psihijatrijsku podršku porodicama žrtava. Ona će se dešavati prema svim građanima Cetinja koji imaju potrebu za stručnu pomoć i termini će biti, se zakazuju bez uputa kod izabranog ljekara, dakle bit će podrška Domu zdravlja na Cetinje i isto tako Centar za socijalni rad će po hitnom postupku obezbijediti podršku i svoje nadležnosti licama koje su u stanju potrebe, naročito maloletnim licima. Abazović nije želio da otkrije šta piše u preliminarnom izvještaju MUP-a o događaju na Cetinju. Dok tvrdi da je policija uradila sve što je mogla, gradonačelnik prijestolnice smatra drugačije. Mislim da su pripadnici uprave policije uradili sve što je bilo u njihovoj moći u tom trenutku. Da su brzo izašli na teren, da su ispalili više hitaca prema ubici. Da će obdukcijski nalaz potvrditi da li je možda ubica stradao hicem policajca. Da je policija tog dana mogla reagovati brže i efikasnije i da je epilog eventualno mogao biti cijelog događaja drugačiji. A kako se ne bi nikad više ponovio 12. avgust i dovodilo u pitanje brzina reakcije policije, nadležni, poručuje Abazović, razmišljaju da se nabave helikopteri koji bi olakšali da antiteroristička ili specijalna jedinica lakše i brže stignu gdje treba.